Broj poena 21. Perović, Petranović, Mina Dragović, Saška Đurović, Tijana Tvrdišić i Tanja Bokan je startna šestorka. U drugom setu, obzirom da će Čekinje servirati, evo sada izmjene, izlazi Saška Đurović, a na terenu je Melisa Cenović. Naravno, kad protivnik servira, moram imati libera u postavi. Melisa Cenović je odlično odigrala nekoliko bitnih poena. Je upravo ona generisala osvajanje istih. Evo i glavnog prvog sudija Markusa Zibara iz Njemačke, drugi sudija Ismail Yildirim iz Turske. Ponovo dobro napadaju servisa i sada taj hendikep u visini na toj poziciji gdje je tehničarka Tvrdišić se vidi. I sada osvajaju prvi poen s kontre Čehinja i poenom otvaraju drugi set. Traži tamo Nikoleta Perović da se očisti dio gdje je ona upravo pala. Bilo je to blago klizanje, ništa što bi izazvalo neku povredu. Ne daj Bože, upravo izašlo iz povrede i trebala je upravo ona ovoj reprezentaciji. Da je ona bila u sastavu, možda bi meč protiv Finske ovdje bio riješen u našu korist. Tvrdišić napada, Bokan sa druge linije, ali odliča tamo Kosanjova. Dobro postavljene u bloku Dragović i Nikoleta Perović. Sada još jedan put dobar blok na drugoj strani. Ovo je već četvrta lopta i poen za reprezentaciju Češke. 2-0 vode Čehinje. I dalje na servisu od starta drugog seta Kosanjova. Prvi poen za našu reprezentaciju u drugom setu. 2-1. Servirat će Mina Dragović. Sjajna paralela. Veliki broj rješenja u napadu imaju Čehinje. Sjajno kombinuju. Sjajno njihova tehničarka Katerina Valkova razigrava sa igračice i čini mi se da imaju tečni raznovrsni napad. Servira Ela Kovilisani. Češka ponovo ima kontru. Greška. Tvrdišić za Perović, ali Šimanova i Mlejnikova su sjajno postavljene. Dobar upijač, ali nesporazum sada i još jedan poen za Čehinje. Ode 4-1 i odmah reakcija u vidu timeouta Milorada Krunića. Nemamo rješenje, a imamo reklame u trenutku. Stvarno, a istinito, prelepo, a dostupno. Svežina nedirnute prirode. Dormitorska izvorska voda Diva sa niskim sadržajem natrijuma. Blagotvorna za sve uzraste. Diva. Sjajno se snalaze Čehinje. I napokon uspjeva i Petranović.
osvajamo poen 4-2. Ali su čekanje kontrolije, srećom nije se iskoristile. Na servis ide Nikoleta Perović. Evo Nikoleta Perović. Dobar servis. Ali kako Čehinje napadaju. Najčešće budu ostavljene ili bez bloka ili sa jedva postavljenim blokom, tako da im je put do realizacije u mnogome olakša. Gabriela Rosova. Sada nije prošao ovaj prvi tempo, iako je dobro digla Tijana Tvrđić i Saško Đurović. Međutim, Češka ponovo ima ozbiljnu prednost na samom startu drugog seta. Kao da Čehinje žele da stavio do znanja da žele ubjedljivu pobjedu ovom meču. Na posao završe u što je moguće kraćem vremenskom intervalu. Tvrdišić diže za Petranović, koja je ovoga puta odlična. Drugi njen vezani poen 6-3. Simona Petranović. Odličan servis, međutim mali je to ipak aut. Učinilo se da će biti jas servis, ali 7. poen za Čehinje. Evo vidimo to na usporenom snimku. Jeste ipak aut. I pomoćni sudije su tu na metar i po dva od mjesta gdje je i pala lopta, tako da nema sumnje da su ispravno postupili. Petrović umjesto Petranović. Tu se zagrijavaju Labović, tu Ševljak, Vukčević, Šušić, Vuković, Kristina Budrak. One su imali značajnu minutažu u prethodnim duelima, ali očigledno da će fokus biti na tom posljednjem meču protiv Finske, koji će odlučivati o poziciji broj 2. Dobar napad sada i poen za Pavlinu Simanovu. 8-3. Ako pravimo paralelu u odnosu na start prvog seta, potpuno drugačije. U prvom setu je bilo egal. Sve do 11-11. Nakon toga sve su radile Čehinje. Još jedan time out za našeg selektora Milorada Krunića. Rješenja za ovako dobru reprezentaciju. I rekoh, ta posljednja dva meča na sjeveru Evrope daće odgovor na pitanje da li Crna Gora prvi put može na prvenstvo. Servira Mlejnikova, dobra Mirista Cenović. Bokan, odlična Tanja Bokan. Poentira. 8-4. Smanjuje vođstvo reprezentacije Češke na 8-4. Na servisu smo izlazi zbog toga Melisa Cenović. Evo vidite broj osvojenih poena iz napada. 22. 13. Češka je osvojila više poena iz napada, nego li Crna Gora kompletno. Još jedan sjajan napad sa druge linije, još jedan sjajan protok lopte u češkom napadu i evo vidite kako to sve jako lijepo izgleda, kako se tako lako i nađu pukotine odbrani kad igrate raznovrsan napad. Servirat će Pavlina Šimanova.
9-4. Održavaju tu prednost Čehinje. Ide ova lopta u aut. Peti poen za našu reprezentaciju. Odlična odbrana Dušanke Petrović. Evo prilike za kontru. Brane se i Čehinje. Melisa Cenović odlična u odbrani. Tanja Bokan dijagonala, ali ponovo dobra u odbrani Čehinje. Ponovo napad sa druge linije i ponovo poen. 10-5. Moćan napad. Čehinja sve vrijeme trajanja ove utakmice ga demonstriraju. 32,5 minuta traje ova dvojkaška predstava. Prvi set traje 23,5 minuta. Češka ga je rješila u svoju korist. 25-14. Evo njihove tehničarke Katarine Valkove. Napala je libera. Perović samo prebacuje ovu loptu. Servis. Taktički servis Tanja Bokan. Imamo kontru. Prilika da prvi put vežemo dva poena u drugom setu. Ali Češka sjajna i u odbrani. Lopta u autu. Dva vezana poena za Crnogoru. 10-7. Drugi put na servisu Tanja Bokan. Možemo li da priđemo na dva poena? Bilo ih je pet viška za Čehinju. Šteta. Sjajno je prebacila naš blok. Odlično sada Dušanka Petrović. Osmi poen za našu reprezentaciju, 11-8. Smanjeno to vođstvo Čehinja sa 5-3 poena. Nina Dragović servira. Pogađa mrežu i prvi put greška iz servisa. U češkom sastavu na servis Ideela Kojlisjani. Napala je libera. Odlična reakcija. Jako lijep potez Nikolete Perović. 9. poen za Crnu Goru. Još nas poen dijeli do dvocifrenog učinka u ovom dijelu igre. Čehinje već imaju 12 poena. Dobar servis Perović. Evo kontre. Diže Tvrdišić za Nikoletu Perović. Po prstima dvojna druga Perović za 10-12. Nikole Teperović.
Dobro se obranila Tanja Bokan. Ponovo imamo kontru. Brane se i Čehinje umješno. Sada dobro napadaju i sada je bila jako lijepa i velika mogućnost da dođemo na minus jedan. Ovako Čehinje idu na plus tri. Četrnaest poena do sad Gabriela Orvosova, toliko je Crna Gora osvojila poena u prvom setu. Odlično sada na mreži Saška Đurović. Prošao ovaj prvi tempo, 13-11. Petrović, dobro je skratila servis, ali dobar prijem Čehinja. Sada i napad, vojni blok. Lopta ide u blokaut. Servira Mihajla Mlejnikova. Sedam poena usvojila, sada griješi iz servisa. 14-12 vodi Češka. Trenuci kad se najvjerovatnije lomi drugi set. Valjalo bi sada da im koncentracija bude na maksimumu. Prvi put na terenu korektorka Dijana Vuković. Izlazi Saška Đurović. Sve igračice od Dvojkaškog kluba Kerceg Novi su došle ovdje da podrže naše djevojke. Sada već osjetno popunjenije tribine sportske dvorane Ade u Kljevljima. Upravo je servirao Dijana Vuković. Kakav napad sa druge linije i kakav poen, 15 iza Čehinje. Traje ovaj poen. Pripada gošćama. Tačno 40 minuta utakmice. Do sad. Greška iz servisa. Pavline Simanove, 16-13. Na servisu je tehničar Tatjana Tvrdišić. Dobro postavljen dvojni blok naše reprezentacije. Desna i 14, i dalje smo u igri. Tvrdišić, odličan servis, malo je poremetila prijem. Ali Gabriela Orvosova osvaja 16. poen. 15. iz napada. Kakav napadački potencijal ove djevojke. Velkova. Poen za Crnu Goru. Srbija,
Tanja Bokan je na servisu. Minus dva. Još jedan poen za našu reprezentaciju. Evo nas na samo poen razlike, a bilo je 10-5, 11-6. Tanja Bokan servira za izjednačenje u drugom setu. Evo izjednačenja, 17-17, bude se i publika u Kljevljima. Prepoznala i ona trenutak kada treba maksimalno podržati naše reprezentativke. Time out za reprezentaciju Češke. Nije do sad tražio time out Janis Atanasopoulos. Nije ni imao potrebe. Sve je bilo tečno u njihovoj igri. I odbrana, i napad, i servis, i blok. E sad već istopljena na prednost od 5 poena i reakcija na sve to je prvi timeout selektora Češke Grka Janisa Atanasopoulosa. Prvi put naša reprezentacija u drugom setu veže 3 poena. Evo taj barski tandem Perović Bokan, prije najiskusniji i apsolutno najbolji igrač u našoj reprezentaciji. Treći put na servisu Tanja Bokan. Odličan blok, bravo za Nikoletu Perović. Vodi naša reprezentacija. Osamnaest-sedamnaest. Tanja Bokan četvrti put na servis liniji. Dobar taktički servis. Bravo za Melisu Senović, sjajno se snašla. Ali ostavljen je prvi tempo, a tu su Čehinje goropadne, dolaze do izjednačenja. Kolić imati više snage i koncentracije u završnici drugog seta. Bilo bi sjajno za ove djevojke da osvoje ovaj drugi period igre. Kapitenka Andreja Kosanjova na servisu. Imaju kontru Čehinje. I koriste je. Vode 19-18. Sada one vežu dva poena. Ponovo servira Kosanjova. Odlično na to radi. Najefikasnija u gostujućem sastavu Rosava, 16 poena, duplo manje Mihajla Mlejnikova. 5 ima Kosanjova, 4 Simanova, koliko i Kojlisijani. Dobar servis, ali dobar prijem Risa Cenović, prvi tempo i lopta iz bloka ide u aut. 19-19, na servisu je Crna Gora. Nina Dragović. Eta, pogriješila je sada. Pred velika je želja, iskrati se malo ruka, naravno. Ne treba zamjeriti, naprotiv. Interesantno je pogodila u glavu Sašku Đurović, koja je daje znak gdje treba uputiti servis. A Pavlikova sada ide do servira. Zbog servisa je ušla. Denisa Pavlikova. Perović, majstorski paralela, 20-20. Nikoleta Perović na servisu.
odlično tamo diže. Njihova tehničarka za Orvosovu. A ova osvaja 17. poen. Kakav je to učinak? Nisu ni završena dva seta, ona već ima 17 poena. I evo je, serviraće Gabriela Orvosova. Orvosova na servisu, Čehinja vode 21-20. Mnogo dramatični finiš od onoga što se naslućivalo početkom drugog seta. Sa druge linije Bokan prinuđena da prebaci blok. Kontra za Čehinje. Da li lopta bila unutra? Ne, ipak napolje. Dobro je. 21-21. Dušanka Petrović. Prve korak je napravila upravo u ovoj dvorani. Taktički servis. Bolje su se sada snašle na mreži Čehinje. Tačnije Mihajla Malinikova osvaja 9. poen. Ponovo Češka vodi 22-21. 48,5 minuta odbojke u pljevljima do sad. Ključni momenti drugog seta. Na čili će Vodenicu otići drugi period igre, znaćemo vrlo brzo. Dobro je sklatila servis. Bokan po prstima dvojnog bloka, poen za Crnu Goru, 22-22. Iskusna Tanja Bokan. Koliko je samo puta bilo u karijeri u ovakvim situacijama. Na servis ide Saška Đurović. Dalje imamo ovaj poen u igri. Ne daju Čehinje. Ne daju Čehinje. 23-22. Imali smo kontru, ali je nismo iskoristili. Pogledajte kako je nadmudrila našu odbranu postavu. Njihova tehničarka i ostavila Lejnikovu. Sama napadne. Servis Pavlina Šimanova. Dobar servis. Perović. Melisa Crnović se brani. Petrović. Tanja Bokan. Sjajno Bokan. Izjednačenje 23-23. Servirat će najniže u našoj postavi tehničarka Tijana Tvrdišić. Prošli put je bila uspješna na servisu. Bravo za blok, bravo za Nikoletu Perović i Minu Dragović. Šteta, set lopta. Češka. Prva set lopta za jednu reprezentaciju. Kontru. Orvosova, dobro se brani Tvrdišić, dobro igra u polju. Bokan ponovo, ide lopta u aut, ali od prsti u bloka, čini mi se. Tako je. Spasili smo set loptu 24-24. Bravo za Tanju Bokan.
Sada će Tanja Bokan servirati. Nakon tog poena ponovo će jedna reprezentacija imati set loptu. Neka to bude Crna Gora. Prošli put je vezala tri poena sa servisa. Dovoljno da veže dva. Ide lopta u aut. Set lopta Crna Gora. Set lopta Crna Gora. Time out. Traži njihov selektor Ioannis Atanasopoulos. 52 minuta i 19 sekundi traje do sada ova utakmica. Imale su Čehinja u nekoliko navrata. Pet poena razlike, ali od momenta kad su naše smanjile na 11-8, kreće buđenje, kreće pad u igri Češke, a polako se podizala naša reprezentacija. Išla sve zreli iz poena u poen. I evo ih sada Tanja Bokan i Drugarice na poen od osvajanja drugog seta, odnosno od izjednačenja na 1-1 u setovima. Kako li će sada servirati Tanja Bokan, hoće li napasti iz servisa? Iskusno Tanja Bokan prebacuje. Horvosova odlično se odbranio. Naš blok 1-1 u setovima. Odlična reakcija na mreži Nikole Ceferović. Crna Gora izjednačila na 1-1 u setovima. Dakle, još najmanje dva seta u pljevljima. Mi ponovo gledamo reklame.